Hram u Zelini izgrađen je 1967. godine. Nakon ratnih dešavanja ovaj hram pretrpio je znatna oštećenja, a 2005. godine uz pomoć dobrih ljudi obnovljen je krov na ovoj bogomolji. Blagoslovom episkopa Fotija prošle godine započeti su radovi na potpunoj rekonstrukciji hrama u Zelini. Urađeno je do sada dosta, zamijenjen je novi krov, galerija u hramu, ponovo razvedena struja, grijanje, ikonosta se radi, ostalo je još da se urade fini radovi, na kraju što se tiče unutrašnjosti hrama freske, a posle toga uređenje dvorišta i porte crkve. U rekonstrukciju hrama do sada je uloženo oko 40.000 maraka. Sredstva su obezbijedili Sekretarija za izbjegle i raseljena lica Republike Srpske i Gradska uprava Doboj. Bitno je da se okupljamo oko Srpske pravoslavne crkve, bitno je da smo evo u Srpskoj crkvi ovdje u Zelini, da zajednički sagledamo ono što su ljudi do sada uradili, ali svakako da se dogovorimo šta treba još da se uradi u toku ove godine, negdje u planu je da u septembru bude osvećenje ovdje hrama. Značaj upravo ovih, da kažem, ruralnih dijelova, najudaljenijih, mogu slobodno tako reći, mjesta od grada Doboja, je svakako je bitno da budemo prisutni i da i kroz sam ovaj hram, ali sve ono što smo i u proteklim nekim godinama radili, zajedno sa ljudima koji ovdje žive, bitno je da se jednako osjećaju, da kažem, i da su zastupljeni u svim stvarima i iz tog razloga ja se radujem svaki put kada sam na Trebavi, radujem se kada sam s ovim dobrim ljudima koji u principu čuvaju svoj identitet, čuvaju svoju Zelinju, čuvaju svoju Trebavu, samim tim čuvaju grad Doboj. Zajedno sa gradonačelnikom Doboja radove su obišli i zamjenik ministra odbrane BiH Aleksandar Goganović, poslanik u parlamentu BiH Sanja Vulić, poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske Danijel Jošić i Nina Bukejlović, te ostali predstavnici iz društveno-političkog života grada Doboja.